Zahtevamo da 11. jun proglasi danom sećanja na genocid u Srebrenici. Zahtevamo da se zakonski sankcioniše negiranje genocida u Srebrenici. Zahtevamo da se u obrazovni sistem uvedu znanja i sudske činjenice o genocidu u Srebrenici. Zahtevamo da država Srbija poštuje međunarodne odluke ne samo Međunarodnog suda pravde, nego i Haškog tribunala i odluke Ujedinjenih nacija. Zahtevamo to zato što je Srbija prekršila konvenciju o sprečavanju genocida. Srbija je jedina zemlja koja je u istoriji Ujedinjenih nacija osuđena za nesprečavanje genocida. Na nama je ogroman teret odgovornosti i mi kao odgovorne građanke Srbije dajemo neprekidno od trenutka počinjenja genocida otpor na sve načine. Smatramo da je ponašanje države Srbije prema organizacijama civilnog društva krajnje neprihvatljivo, da potpuno pokazuje neodgovornost i da predstavlja ne samo uvredu za dostojanstvo žrtava genocida u Srebrenici, nego i vlastitih građana. Republike Srpske, predvođena generalom i haškim optuženikom Ratkom Mladićem, a u svaku vrstu pomoći režima Slobodana Miloševića, počinila jedini genocid u Evropi posle Drugog svetskog rata. Ubijeno je 8.372 ljudi, organizacije civilnog društva kontinuirano zahtevaju od nadležnih institucija Republike Srbije da proglase 11. juli danom sećanja na genocid u Srebrenici. Do sada zahtev nije prihvaćen. Ogledala su upućena Društvu Srbije koje je zarobljeno tabuom poricanja genocida i mislimo da ove vlasti, ovaj režim drži u obruču neznanja, bešćutnosti sve građane i građanke Srbije, dok ponavlja veliku laž da je priznanje genocida jednako proglašenju srpskog naroda genocidnim. To je način na koji zajednica počinitelja želi da se oslobodi vlastite odgovornosti. To pokazuje da sadašnji vlastodržci nisu nikakav napravili radikalni diskontinuitet sa politikom 90. godina. Oni su bili u onome što se zove sistem organizovanog zločina kao saučesnici na raznim nivoima. Tako da smatramo da je ovo takođe način da se obratimo i građanima i institucijama, da se prekine sa ćutanjem, da se one činjenice o genocidu u Srebrenici koje se potiskuju, prećutkuju, izađu na videlo zato što je solidarnost sa žrtvama vraćanje naše vlastite ljudskosti. Priznati dostojanstvo žrtava jeste između ostalog i nazvati zločin genocidom, kao što zahtevaju žene Srebrenice.